Nosilac liste Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka Muamer Zukorlić obišao je danas radove na Islamskom centru u Rajčinoviću, najvećoj školi Kur'ana. Radovi se privode kraju, a danas su radnici postavljali tri ploče na ovom objektu. Radi se o jednom od najznačajnijih objekata koji se trenutno grade u Sandžaku. Za sada preko 2000 kvadratnih metara je grubih radova urađeno. Kao što se vidi, radovi se izvode intenzivno, ali moram naglasiti ono što sam ovih dana govorio i sve to bez vlasti. Naglašava da kada se ljudi okupe oko dobrog djela, oko hajrata i oko vakufa, toj zajednici je zagarantovan napredak, navodi Zukorlić. Pogledajte ovaj kompleks, šta je on zapravo značio i šta će značiti za ovaj kraj koji je bio onako zapostavljen i od gradskih vlasti i od državnih vlasti. Ovo je bilo jedno ćoše kome niko nije pridavao značaj. Onog trenutka kada smo krenuli sa izgradnjom ovog kompleksa, on je privukao beričet za ovaj kraj, pa jedan asfalt, pa drugi asfalt, pa kanalizaciona instalacija, pa vodoinstalacija. Dakle, sa ovakvim projektima dolazi nafaka, dolazi bereket. I ovo je samo početak. Ovo će postati jedan od najznačajnijih dijelova grada. Ne krijući zadovoljstvo, Zukorlić naglašava da je ponosan na ovaj objekat koji će puno značiti kako ovom kraju, tako i Novom Pazaru. Ovo je i moje čedo. Dakle, ovaj objekat je jedan od onih za koji sam govorio da kada sklopim oči, skoro da pamtim svaku ciglu, svaki kamen i svaki kubik betona ili željeza. I zato sam danas ovdje na poziv i građevinskog odbora i imama i džematlija da podijelim radost gdje se zapravo naljevaju tri velike betonske ploče. Ja ne znam da li na nekom državnom projektu koji se gradi sa budžetskih sredstava ili neki državnih dotacija ili donacija, da li se ima kapaciteta u jednom danu naljevati tri betonske ploče. Naglašava da sve što su uložili Vakif i ovaj objekat prema tome emanetu ističe su se odnosili kao prema svetinji. Kad god smo dobili emanet novca za nešto, jel to Bošnjački centar u Bošnjački kulturni centar u Petnici ili je to kapija Peštera u Dugoj Poljani ili je to neki drugi objekat, ta sredstva su se mogla koristiti samo zato. Zašto? Pa zato što mi nismo tu neko ko raspolaže tim sredstvima. Tim sredstvima raspolaže onaj koji ih je dao. Javnost treba da zna da sve akcije u kojima ja učestvujem, a to najbolje zna i Admir Efendija koji je jedan od realizatora akcije, moje učešće u svim akcijama nije da skupljam novac, već da govorim ljudima da daju novac. Ističe da je pomogao izgradnju ovih objekata iz ličnog ubjeđenja, a ne zato što mu je bila obaveza dok je bio muftija. Jer ja sam najsrećniji kada mogu stati zajedno sa vama ovdje i vidim vakuf koji raste, koji se ne vodi ni na mene, ni na moje dijete, ni na Admira Efendiju, ni na bilo koga, nego ostaje trajno dobro na korišćenje narodu. Imam ove džamije, Admir Efendija Doljanac izrazio je zadovoljstvo činjenicom da su radovi na ovom prelijepom objektu u završnoj fazi. Mi, kao što vidimo, danas smo nalili zadnju ploču i sada smo došli već u finišu. I zadnja faza koja još treba, ako Bog da, uskoro da se odradi, jeste krovna konstrukcija. Zahvalio se svim koji su učestvovali i pomogli da se ovi radovi privedu u kraju. Ono što bih još htio da iskoristim ovu priliku i da kažem jeste da se zahvalim našim džematlijama, da se zahvalim našoj braći diljem Evrope, dijaspore koji su dali svoj doprinos u realizaciji ovih projekata. Posebno ću iskoristiti ovu priliku da se zahvalim doskorašnjem muftiji sandžačkom Muamer Efendiji Zukorliću koji je dao veliki doprinos i davao je nesebično veliku podršku u realizaciji ovog projekta. Sa površinom od preko 2000 kvadratnih metara ova škola Kur'ana Časnog u Rajčinoviću najveća je ne samo u Sandžaku, već i u Evropi.